U ambasadi Rusije u Srbiji održan je božićni prijem za predstavnike Srpske pravoslavne crkve. Tokom prijema bili su razmotreni rezultati posete Svetog patrijarha Srpskog Irineja Rusiji, Belorusiji i Ukrajini povodom 1025. godišnjice krštenja Rusije, kao i putovanja Svetog patrijarha Moskovskog i sve Rusije Kirila Srbiji i Crnoj Gori radi učešća u proslavi 1700. godišnjice Milanskog edikta, a gostima je bio prikazan i video snimak o učesnicima ovih bilateralnih događaja. Svojim prisustvom događaj su uveličali njegova svetost, patrijarh srpski gospodin Irinej, njegovo preosveštenstvo, episkop Bački Irinej, narodni poslanik Dragomir J. Karić, direktor vladine kancelarije za saradnju s crkvama i verskim zajednicama Mileta Radojević, zatim komandant protivterorističke jedinice MUP-a Srbije Goran Dragović, starešina podvorja Ruske pravoslavne crkve u Beogradu protojerej Stavrofor Vitali Tarasjev, jeromonah Moskovskog Sretenskog manastira Ignjatije, kao i drugi predstavnici pravoslavne crkve i pravoslavnih nevladinih organizacija u Srbiji. Svečani prijem otvorio je ambasador Rusije u Srbiji Aleksandar Čepurin, koji je u govoru između ostalog poručio da ovoj fazi sveukupnog razvoja Rusije i Srbije ogromnu ulogu igraju i naše sestrinske pravoslavne crkve, koje se, kako je istakao, staraju o očuvanju našeg pravoslavnog identiteta, naše kulture, naše povremeno tragične, ali velike istorije.